Čitav Zapadni Balkan se kreće ka Evropi, dakle mi se nalazimo na putu evropskih integracija i znači da moramo poštovati sve međunarodne standarde, a ključno pravilo u međusobnim odnosima među državama, ključno evropsko, međunarodno i svjetsko pravilo jeste da se države ne miješaju unutrašnje poslove drugih država. Naravno, svaki razgovor, svaki dijalog je dobrodošao. Ja sam to i rekao u nekim intervjuima prije par dana, zbog toga ja podržavam i razgovore kako smo imali prije 4 ili 5 dana u Beogradu, jer dijalog je jedini put do traženja ili pronalaženja pravih rješenja. Dijalog, kompromis i aktivnosti u cilju općeg dobra za sve građane, ali isto tako svi naravno moraju znati da su neka ranija vremena tutorstva prošla, da ne treba niko imati neki paternalistički odnos prema Bosni i Hercegovini i da takve stvari su neprihvatljive ne samo u skladu sa međunarodnim zakonima, nego i zbog činjenice da suverenitet i integritet pripada državi Bosni i Hercegovini i da onaj ko želi da gradi dobre međudržavne, međususjedske odnose, to mora uraditi na bazi reciprociteta i na bazi međunarodnih zakona. Ponavljam, za mene je mnogo važniji dobar odnos među državama nego što se insistira na odnosima između naroda. Bosna i Hercegovina se ne miješa u unutrašnje stvari svojih susjeda. Nikada se nismo miješali, ne postoji zabilježena izjava ili bilo što drugo u kojem ćete naći dužnosnika Bosne i Hercegovine iz bilo kog nivoa koji na neki način daje smjernice šta bi trebali da rade Srbija, Hrvatska ili Crna Gora. To isto očekujemo od naših susjeda.